Umjesto do 1. maja do kada su trebali da se završe radovi na uređenju korita reke Kolubare koja je oštećena u velikim poplavama 2014. godine, rok je pomeren za sredinu juna. Reč je o izgradnji dela korita, rekonstrukciji na mestima teških oštećenja i sanaciji na mestima manjih oštećenja. Radovi se izvode u sklopu realizacije projekta uređenja rečnih tokova i pored Kolubare obuhvata i reke Jablanicu i Obnicu. Radove vredne 4,5 miliona evra ugovorene 2017. godine, koji se finansiraju preko evropske delegacije i izvodi konzorcijum na čijem čelu se nalazi francusko preduzeće SADE, Beogradska hidrotehnika i Valjevska erozija koja konkretno radi na terenu. O razlozima neispunjenja predviđenih rokova razgovaramo sa članom gradskog veća Žarkom Kovačem, koji je predstavnik grada na realizaciji projekta. Možda nedovoljno precizno određeni rokovi prema obimima posla, pokazalo se da je taj obim i složenost znatno veća nego što izgleda, pa su urađeni i veze poprečne između malog i velikog korita, pragovi i tako dalje, razne druge dogradnje koje nisu bile predviđene u projektu, ali se tokom izgradnje pokazalo da je to neophodno, pa je i to urađeno, te se poprečne veze tamo na licu mesta mogu jako dobro videti. I dužina zime ove godine sa puno dana na kojima nije bilo moguće raditi, jer praktično, evo kako pogledamo, sad će uskoro kraj aprila, zima je počela maltene tamo negde u oktobru, hladnoća i vrlo teški uslovi rada, evo praktično skoro 6 mjeseci smo u nekim zimskim uslovima. Znači jedno i drugo doprinjelo je tome i austrijska agencija ADA, koja u ime Evropske delegacije u Srbiji, znači koja je financijer, kontroliše i upravlja ovim radovima, je dala produženje roka do 15. juna, znači to je nekih 1,5 mjeseca dana, i to je vreme za koje bi praktično svi radovi trebali biti završeni. Sad, taj rok je također strog i vidjet ćemo da li će to biti moći biti gotovo u tom vremenu. Ovo ovdje što se radi svakako da hoće, a ovo je sad uređenje tih oštećenja na minor i major koritu, kojih ima dosta. Neka su oštećenja poplava koje se desile 2014. godine, neka su iz ranijih perioda, vidite ovdje stari veliko korito, stari kej koji je, ima delova koji su iz 30. godina prošlog veka, pa je došlo do pomeranja ovih kamenja koje čine bedem i sada se praktično sve to kao i u malom, tako će biti rađeno i u velikom koritu, čisti od trave, mahovine ovih naslaga, ispira mlazejima vode da bi se dobro vidjele te pukotine i zatim se te pukotine injektiraju praktično cementnim betonom, jakim, da bi se znači to ojačalo, dovelo sve na svoje mjesto i da bi bilo urađeno onako kako treba. Znači, obzirom da tu ima dosta posla, oni rade, vidjet ćemo kako će to u smislu rokova, kako će se to odraziti. Za nas je u suštini, kad to gledamo, mnogo važnija stvar kvalitet izvedenih radova, nego sad sam rok, da li će biti urađeno mjesec dana pre ili kasnije, to nam ne zavisi puno. Bitno je da i ovaj centralni deo grada tamo do letnjih mjeseci bude završen i da u estetskom nekom smislu dovede se ovaj red, u red što i očekujemo. U samom ugovoru predviđeno je da se rokovi iz opravdanih razloga mogu produžiti. Ako izvođač znači, ima dokaz da je došlo do toga i toga i da je iz tih razloga, u protivnom oni to ne bi odobrili ili bili bi neki penali. Slažem se ovako ne. Znači, ugovor nam je predviđeno da postoji mogućnost u slučaju ako dođe do posebno loših vremenskih prilika, nemogućnosti, procene potrebe izrade dodatnih radova, posebno u tom segmentu, a ovdje postoji taj segment, znači da su rađeni i neki radovi koji nisu bili uneti u ugovor. Pa prihvatajući sve to, iako su oni vrlo strogi, prihvaćeno je produženje roka. Na terenu se trenutno izvode radovi na dve deonice. Na prvoj deonici, znači tamo od mosta na obilaznici pa do one prve kaskade kod Austroterma u dužini 1,3 km, izgradnja potpuno novog korita, minor korita, major korita, forlanda, kompaktovanje, uređivanje, znači praktično u završnoj fazi izrada sada bedema nasipa iznad znači kamenog ozida velikog korita. Na drugoj deonici koja je znači od te kaskade kod Austroterma pa sve ovdje do Belog mosta, znači koji u dužini nekih 2 km i 75 metara. Također radovi na različitim deonicama, ogromni radovi u onom delu kod Austroterma, gde je rečno korito, znači 14. i 15. maja, ogromnom bujicom, bilo praktično potpuno uništeno sa leve strane i tu više nije bila rekonstrukcija, nego je praktično izgradnja čitave te leve strane rečno korita, i minor korita, i major korita, i uređenje forlanda u dužini negde od 350 metara.
Ranije deo korita Kolubare sređen nakon poplava zahvaljujući pomoći vlade Japana. Za 1 milion evra uređen je deo toka u dužini od 1,2 km na deonici od parkinga kod parka Pećine do Belog Mermernog mosta. Tako da, zahvaljujući sredstvima Evropske delegacije i ranijoj pomoći vlade Japana, u Valjevu se realizuje izuzetno značajna investicija vredna 5,5 miliona evra. Dobijamo uređeno korito reke u celoj dužini koja prolazi kroz grad i sistem koji štiti od poplava.